U ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Draga braćo i sestre, čuli smo i evanđelsku priču i povest kako se iscelila žena koja se 12 godina mučila od krvotočenja i nikako nije mogla da se izleči i dala je silne novce i ništa nije uspela da uradi. Dok se nije dotakla Gospoda koji u tom momentu tiskajući se kroz narod prolazio i u jednom trenutku zapitao se kome se dotače. I njegovi učenici bili su u čudu budući da on prolazi kroz gužvu i da se oni dodiruju svi, da ga se mnogo ljudi dotaklo. Kako je sad to pitanje kome se dotače? Međutim, on reče da je osetio nekoga kako ga se dotakao i kako iz njega sila izišla. Gospod, draga braćo i sestre, i danas se tiska među narod, među rod naš. Evo ga danas ovde, u ovom gradu, u ovom hramu, u drugim hramovima. Narod prolazi, dotačinju ga, češu se od njega. Neko ga primeti, neko ga ne primeti. Neko se prekrsti, neko dođe da vidi šta se tu dešava, neko upali neku sveću, neko se malo pomoli, ali taj fenomen u kome smo čuli u evanđelju, prisutan je do dana današnjeg i danas, konkretno u ovom našem gradu. I bez obzira na to što naši ovde sugrađani i sugrađani, gde god se Hristos nalazi, nalazi se gde god ima crkva, crkva kao zajednica, vernik pre svega, koja se sabira u hramove, da tajnu ovaplućenog Hrista čini i dejstvuje. Tako, draga braćo i sestre, i danas, bez obzira što on je tu prisutan i što mnogi ga, kažem, dotačinju se u toj masi, u toj gužvi, ali ne dotačinju ga se svi kao što ga se dotakla ova žena, da iziđe sila. A šta je danas za nas dodir Božji? Pa to je jednostavno i jasno. Pre svega, on se daje nama telom i krvlju svojom u svetoj tajni pričešće. Tu se mi dodirujemo i u toj tajni mi, sledujući ovoj ženi, pristupamo njemu, ne da bi ga slučajno u masi dotakli, nego sa željom za isceljenjem, u želji za spasenjem, u želji da ga se suštinski dotaknemo, da se dotaknemo njegove božanske prirode. Mi pristupamo svetom pričešću i to nas čini različitim od ove ostale mase koja ga se dotakla, ali na jedan drugačiji način. To nas čini telom Hristovim. To nas čini da budemo jedno sa njim. To nas čini crkvom njegovom. To je taj dodir Božji. I to je naše dodirivanje Boga. I šta je on rekao toj ženi? Ne boj se. Ne boj se, jer ona imala zaista
vere, vera tvoja spasla te. Ona je verovala, ali imala je i hrabrosti i drznovenija da pristupi i da zaželi i da se pomoli za spasenje svoje. Jer, draga braći i sestre, ako se ne ištemo taj dodir Božji, ako se ne učestvujemo u svetim tajnama, ako se ne pričešćujemo, mi smo onda ta masa i nismo crkva. To što ponekad se prekrstimo i što možda slavimo slavu, a ne učestvujemo u svetim tajnama, to je veliko pitanje da li smo mi članovi crkve ako ne učestvujemo u onome što crkva jeste, to je telo Hristovo, ako se ne sabiramo i ne sjedinjujemo sa njim. I Gospod kaže ženi, ali kaže nama, ne bojte se. Potrebno je to drznovenije. Pre svega ta vera da je Gospod spasitelj. Jer u čoveku se rode 100 nekakvih misli. Da li sam sve ispunio? Da li sam dovoljno dobar? Pa se onda muči sa svojom savešću. Pa onda sabira, oduzima. I u svim tim nekim pitanjima zaboravlja da je živi Bog tu prisutan pred njim, koji sve zna i sve vidi. I opet nekako često svi padamo u tu zamku i mislimo da je spasenje delo naših ruku. Da ako smo dovoljno dobri, Gospod će nas po automatizmu spasiti. A On nam daje besplatno spasenje, ali traži da ga primetimo, traži da ga volimo, traži da ga zaželimo. Bez obzira da li smo pravedni, da li smo grešni. I zato kada se spremamo za sve te tajne, treba pre svega da osvestimo svoje srce, dušu svoju, um svoj, duh svoj, biće svoje, kako sve toj tajni velikoj pristupamo. Da se sjedinjujemo sa samim živim Gospodom, da On postaje jedno sa nama, da se sa strahopoštovanjem, sa velikom ljubavlju, trezvenošću i trepetom pristupamo tim tajnama, ali da pristupamo, da ne budemo oni koji odstupaju misleći da ako nismo se dotakli tog živog ognja, nikom ništa, neće nas Bog ni pomilovati, ali neće nas ni spasiti. Nije tako. Kad god okrenemo leđa Gospodu, mi smo, nosimo odgovornost za to. Naravno da treba da se pripremamo, da treba da se kajemo, da treba da činimo sve što crkva kaže, da postimo, da se ispovedamo i sve to. I sa trepetom da pristupamo. Ali kažem, uvek treba da imamo i svest ako smo nedostojni ili ako imamo neku prepreku pred svetim tajnama, da smo krivi zbog toga i da nam bude žao zbog toga i da se trudimo da ispravimo to, ali i da imamo smelosti i hrabrosti kao ova žena. A ono što nam može dati hrabrost i smelost jesu reči Gospodnje koji kaže, koje čujemo u molitvi Oče naš i kažemo, kao što i mi opraštamo dužnicima svojim, tako i On nama da oprosti. To je ono što nam daje smelost pred Gospodom. Ako opraštamo jednim drugima, bez obzira što smo i mi grešni i pali, treba da se osmelimo i kažemo, Gospode, oprosti ti nama. To je prečica, to je kratki put spasenja, to je najlakši način spasenja, da ne osuđujemo i da praštamo. Ali i smelo, sa ljubavlju, sa željom, sa žarom, sa srcem, sa verom, kao ova žena, da pristupamo
Gospodu. I ono što će nam također pomoći, možemo sagledati u ovom još jednom slučaju isceljenja koje smo čuli u ovom svetom evanđelju, gdje je Gospod iscelio kćer od starešine sinagoge Jaira, koji je bio predstavnik starešina tog farisejskog reda koji je kasnije osudio Hrista i tražio da se on razapne. I vidimo kako nijedna pozicija, nijedan oblik moći, sile i vlasti pred činjenicom smrti nije postojan. I to je ono što su sveti oci govorili i poučavali tu praksu sećanja na smrt. To nije da se mi sad prestravljujemo ili da slavimo smrt ili ne daj Bože. Mi slavimo i verujemo u život i pobedu života. Ali sećanje na to da je ovaj život dar Božji i da ovaj život još uvijek nije pravi život, da je ovo potencijal života i da tek ćemo zaista biti živi u carstvu Božijem, a da ovdje ima puno idola, puno lažnih puteva, puno pseudo života za koje ako se isključivo vežemo otićemo u stramputicu. Ali evo, pred činjenicom smrti taj starešina koji je delio Božju pravdu tom narodu spustio se na kolena i zaplakao i traži od Gospoda da se smiluje i da ga spase i da izbavi njegovu kćer. U liku njegovom i mi svi da se prepoznamo, da se setimo da je sve dar Božji i da sa ljubavlju dočekujemo i prolazimo kroz svaki dan kao najveći dar Božji, istovremeno sećajući se da treba da damo odgovor pred Bogom, da je naše da budemo kao ova žena Hananejka, da neće Gospod tiskajući se među nama sam nas hvatati za rukav i vući ako mi slobodu svoju ne iskoristimo na taj način, da mi budemo ti koji ćemo tražiti, iskati i biti oni koji dodiruju, dotačenju se Gospoda, sjedinjuju se sa Gospodom i na taj način primaju spasenje. Amin. Živeli.